Prema najnovijim podacima, u Sremu je zabeleženo 12 novih slučajeva zaraze koronavirusom, pa se tako broj obolelih popeo na 108. Tako je najveći broj obolelih od početka pandemije u opštini Stara Pazova, gde je ukupan broj zaraženih 30, zatim sledi Sremska Mitrovica sa 27, u Inđiji je 17, u Rumi 11, u Pećincima i Šidu po 8 i Irigu 7. Prema podacima od 23. aprila, po četvoro obolelih ima grad Sremska Mitrovica i opština Inđija, dvoje novo obolelih je na teritoriji Šidske opštine i po jednu u opštinama Stara Pazova i Irig. U Staroj Pazovi je obolela i 25-godišnja devojka. Prema podacima koji su juče saopšteni, u Srbiji je testirano 2688 osoba i registrovano 162 novo obolela. Preminulo je još 5 pacijenata, dok je ukupno izlečeno 1063.